projekat participativnog budžetiranja koji se tiče ove godine apsolutno je priveden kraju. Mi smo već uveliko u izradi predloga odluke o budžetu za narednu godinu. Mislim da prva tri, a moguće je da proširimo i na pet plasiranih projekata koje su građani tražili, koje su izglasali, svakako će biti uvršteni u predlog odluke o budžetu za narednu godinu i, Bože moj, kada uđemo u novu budžetsku godinu, svakako da ćemo krenuti u realizaciju istih.